Dobroveče, poštovani gledoci. Pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Moje ime je Darko Đurđević, a ovo su vesti dana. Olujno nevreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom zadesilo nekoliko sela Trsteničke opštine. Povodom jakog nevremena i velikih šteta usled kiše po hitnom postupku zasedao štab za vanredne situacije. Sela Okruglica i Lević pretrpela najveće štete. Bujične vode odnele puteve, poplavila domaćinstva, uzrokovala klizišta i odrone. Održana izborna skupština Udruženja penzionera Trstenik. U muzejskoj zbirci otvorena izložba pod nazivom Jagodina i Levač u srpsko-turskim ratovima. Fudbalski klub Medveđa ponovo počeo sa radom, od jeseni u redovnoj opštinskoj ligi. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo sa temperaturom do 32 stepena. Sinoć je jako nevreme pogodilo sela Stari Lopaš, Okruglicu, Leviće i Tobolac. Ugrožena domaćinstva tokom noći obišao je Miroslav Aleksić, predsjednik opštine Trstenik. Velika količina kiše koja je za kratko vreme pala na potezu Stari Lopaš, Počekovina, Tobolac i Okruglica nanela je velike štete na posedima stotinak domaćinstava sa desne strane magistralnog puta, a mnogima je voda ulazila i u kuće. Ima negdje oko 10-12 kuća, da ne bi brojao, one su sve poplavljene. Od njegove kuće gore, taj sokak i mi smo svi ovdje oplavljeni. Metar vode u vis i šta da bih kažem, to je s neba jurnulo, palo, nenormalno. Odjedan put voda je jurnula u dvorište. Veliku štetu pretrpela je porodica Batoćanin. Pa kiša je krenula da pada negdje oko 6:30, padalo je sat vremena, mnogo jak pljusak. I nije bilo u početku problema, međutim ta voda što je došla s brda slivala njivama, tu je bilo jezero i sad kako je koje dvorište niže i teren niži, voda je polako dolazila. I došla je do jednog nivoa kad je počelo da preliva put. Kad je počelo da preliva put, nivo je stao. Poplavljeno područje obišao je sinoć posle nevremena predsjednik opštine Miroslav Aleksić. Toliko je padavina bilo da ova šteta koja je napravljena ljudima je isključivo od tih površinskih voda, nije došlo do izlivanja nikakvih ni reka, ni čak kanala, već jednostavno kompletni slivovi sa brda koji su išli, oni su završili ovde u kućama koje su najniže i jako veliki broj domaćinstava je poplavljen i pretrpili su veliku štetu. Idemo sada da vidimo čitav ovaj potez prema Okruglici, Veluću, Tobolcu, svuda je bilo ozbiljnih poplava i vidjet ćemo ujutru kada komisije budu izašle na teren, daćemo tačnu procenu i koliko domaćinstava i kolika je šteta i šta ćemo da preduzimamo dalje. Jednostavno, ova godina više ne znamo šta može da se desi posle poplava ogromnih u dva navrata, evo sada usled ovih padavina. Ovo se desilo samo u jednom delu opštine Trstenik, čak se nije desilo ni kilometar gore i dole, jednostavno tu je pala nenormalno velike količine vode i večera su tu na terenu i vatrogasne ekipe i ekipe Komstana i direkcije. Svi su tu i svi rade maksimalno da pokušamo da učinimo sve da ova voda koja se nalazi u dvorištima ljudi se polako cedi tokom noći da bi ljudi mogli da spašavaju objekte i štale i plastenike i sve ovo što je poplavljeno. Jaka kiša, ali i reka Srebrenica koja se izlila, nanela je velike štete u Tobolcu, na zasadima, ali i na objektima u više domaćinstava. Ovo je treći put da moju porodicu zadesi posljedica ovih poplava koje se dogodile u zadnje tri mjeseca, mislim. Bukvalno reka je tekla ovim putem, voda je preplavila moje dvorište, znači bunar mi je preplavljen, hidrofor mi je pregoren, znači trenutno nemam vodu u kući. I tako, znači sve vreme sam bila na putu sa komšijama koji su pokušavali da spasu, znači, svoja dvorišta i ja svoje, ali to je, znači, prosto nije moglo da se odreaguje, da ne bude posljedica. Evo vidimo da je voda bila tako jaka da je uništila ovaj put. Jeste, znači,
Prošlog puta kada je bila poplava, znači direkcija je odreagovala posle te poplave, nasula je put, meštani nisu ispoštovali svi da iskopaju kanale, ponovo je došlo do velikih padavina, nepravilno čišćeni kanali, propusti ispred kuća ili njiva, zajedno sa velikom količinom padavina ponovo su prouzrokovali posljedice. Vatrogasno-spasilačke ekipe brzo su reagovale i tokom noći su radile na ispumpavanju vode iz objekata, ali i dvorišta. Poplavljeno je jedno samačko domaćinstvo u Okruglici i jedno domaćinstvo u Počekovini. Mehanizacija Direkcije za planiranje i izgradnju odmah po dojavi o nevremenu počela je sa otklanjanjem posljedica i saniranjem oštećenih puteva. Povodom jakog nevremena koje je nanelo veliku štetu u nekoliko sela Trsteničke opštine, jutros je po hitnom postupku zasedao štab za vanredne situacije opštine Trstenik, kojim je predsjedavao komandant štaba i predsjednik opštine Miroslav Aleksić. Na održanoj sjednici opštinskog štaba za vanredne situacije predsjedavajući Miroslav Aleksić, komandant opštinskog štaba, informisao je članove štaba o nevremenu koje se juče dogodilo na delu teritorije ove opštine obilnim padavinama, usled čega je došlo do poplava u jednom broju naseljenih mesta opštine u Počekovini, Lopašu, Tobolcu, Veluću i Okruglici. Potpuno neočekivano sinoć u predvečernjim satima je došlo do obilnih padavina na jednom delu teritorije opštine Trstenik koje su izazvale poplave u značajnijem broju domaćinstava, negde oko između 30 i 50 domaćinstava je poplavljeno i to samo u određenim selima, u jednom delu Počekovine, Veluće, Okruglica, Tobolac i deo Lopaša. Jednostavno naišao je oblak koji je, da tako kažem, ogromnu količinu vode sručio na to područje i došlo je do toga da kanali i propusti ništa nije moglo da primi tu atmosfersku vodu. Ona je završila domaćinstvima, na putevima, na ulicama. Imamo prilično veliku štetu načinjenu i mi smo na štabu za vanredne situacije upravo doneli odluku da komisije koje već imamo formirane za utvrđivanje štete od poplava, za štetu na domaćinstvima i objektima, štetu na putnoj infrastrukturi i za utvrđivanje štete na poljoprivrednim kulturama, odmah krenu na teren. Oni će odmah u toku dana izaći i obići sva domaćinstva koja su tokom noćasnih poplava pogođena, da obiđu njive i da obiđu putnu infrastrukturu i tokom dana ćemo odmah reagovati da sve ono što budemo mogli da vratimo u normalno stanje, pre svega iz putne infrastrukture, da to uradimo u toku dana, da ljudi mogu normalno da funkcionišu. Isto tako što se tiče štete koja je nastala u domaćinstvima, a bilo je plavljenja i podruma i garaža, negde čak i u objekte ušla voda i štala, mi ćemo utvrditi štetu, evidentirati štetu i naravno pokušati da pomognemo ljudima onoliko koliko budemo mogli. U najnovijim poplavama pomoć u zaštiti stanovništva i imovine na ugroženom području bila je blagovremena i efikasna. Naše ekipe su odmah tokom cele noći bile na terenu, pre svega vatrogasne ekipe. Imali smo 5 ekipa na terenu koji su crpile vodu, imali smo mehanizaciju direkcije Komstana koji su jutro do 4 sata radili u račišćavanju puteva, račišćavanju u domaćinstvima ono što je bilo neophodno ljudima da mogu normalno da funkcionišu, tako da danas nastavljamo sa tim radovima. Ta voda se iscedila tokom noći, ostaje nam sada samo da saniramo ono što je ostalo iza tih obilnih padavina. Na održanoj sednici štaba za vanredne situacije opštine Trstenik zaključkom su obavezane 3 komisije za procenu štete od poplave da u toku dana obiđu poplavljeno područje i evidentiraju štetu u domaćinstvima, na poljoprivrednom zemljištu i infrastrukturi, kako bi ovaj izveštaj mogao da se priključi izveštaju o šteti od majskih poplava na teritoriji opštine Trstenik. Posljedice velikog nevremena praćenog obilnim padavinama koje je zadesilo deo područja opštine Trstenik najvidljivije su u selima Okruglica i Levići, gde su bujične vode uništile puteve, poplavile domaćinstva i doprinele aktiviranju klizišta i odrona na lokalnom putu. Naša ekipa je obišla ova sela i evo što je zabeležila.
Milivoja Đukića iz Levića, kao i njegove komšije, dan posle velikog nevremena zatekli smo u poslu u pročišćavanju zatrpanih kanala, propusta i dvorišta kojima su tekle bujične vode. Sat vremena je trajalo, to je lila kao da si kovom sipao. I toliko je to teklo, tako kako vidite ovaj put, to je napravilo čitavu reku. Pa jarkovi mora prvo da se iskopaju od samog dela, vidite sami kako je put. Voda odnela put, neko se buni, prošle godine počela ta akcija, negdje je iskopano, negdje nije, međutim sve to treba da se uredi da ne bi voda nosila puteve i pravila haos pored ovog glavnog puta. I domaćinstvo Đukić Milivoja u Levićima bilo je na udaru bujičnih voda. Pa bilo je, talas je trajao nekih sat vremena, branio sam se koliko sam mogao, voda je najviše nanijela štete putu, malo mi je išla kroz zaviju, nije to neka velika količina, ja sam to ipak sproveo u rijeku kako sam znao i umeo i toliko je to, šta da radimo, situacija je takva, mada ja tvrdim i opet ću da kažem da je tu 90% ljudski faktor. Bujične vode u Okruglici uništile su seoske i poljske puteve, poplavile dom kulture i prodavnicu u centru naselja. Voda je prodrla i u dvorišta i objekte. Pa stvarno mesto u delu. Od gore je se izručila ogromna količina kiše, gde je nanela štetu, puteve poplavila, znači taj pesak koji je nasipan iz putevi, to je donešeno sad ovdje u reku. Tu su, recimo, zeti i sestra imaju tu gdje su propusti zatvoreni, onda je voda ušla u zgrade i onda moj propust ovdje isto je zatvoren, znači ja se graničim sa rekom iz Bučja gore, onda to je zatvoreno, ja sad nemam ni ulaz ni izlaz iz dvorišta. U Okruglici bujične vode srušile su betonsku ogradu i poplavile objekte u domaćinstvu Predraga Đokića. Pa voda je naišla toliko brzo da je srušila i celu ogradu, ušla je u garaže, sve što je bilo na podu, sve je potopljeno. Zamrzivač, brusalica, električni aparat, tako da smo vodu celu noć izbacivali. E sad ovo, da izbaci, mogu da ne udari druga. Komšije su došli u pomoć? Pa svi su prišli, džabe ti je, pa sile se ne može, bori. Samo smo mogli da gledamo, sve smo učinili, ali nije se moglo ništa. U toku dana opštinske komisije za utvrđivanje štete od poplave obišle su poplavljeno područje radi popisa štete u domaćinstvima na poljoprivrednom zemljištu i na putnoj i drugoj infrastrukturi. Također, u ugroženo područje upućena je građevinska mehanizacija kako bi pomogla u otklanjanju posljedica poplave. Prelazimo na vesti iz zemlji i sveta. Na današnjoj sednici vlada Srbije usvojila je programe obnove porušenih i oštećenih stambenih objekata na područjima poplavljenim tokom maja, a planirana je izgradnja 350 kuća i isplata materijalne finansijske pomoći za vlasnike 10.000 oštećenih područnih stambenih objekata. Ukrajinski premijer Arsenij Jacenjuk podneo je ostavku na tu funkciju, javile su agencije. Jacenjuk je u parlamentu rekao da ostavku podnosi zbog raspada vladajuće koalicije i blokiranja zakonskih inicijativa. Nacionalistička stranka Sloboda i stranka Udar saopštile su da napuštaju većinsku koaliciju u ukrajinskom parlamentu kako bi omogućile predsjedniku Petru Porošenku da ga raspusti i otpočne proceduru za nove izbore za skupštinu. Nova avionska tragedija. Avion alžirske kompanije Air Alžir pao u Maliju. Francuski lovci pronašli ostatke aviona. Pretpostavlja se da su svi putnici i članovi posade poginuli. Većina putnika bili su francuski državljani. Vraćamo se ostalim lokalnim temama. Danas je održana izborna skupština Udruženja penzionera. Za predsjednika je izabran Miodrag Stevanović. Sednica Skupštine Udruženja penzionera počela je izborom radnog predsjedništva koje je konstatovalo prestanak mandata dosadašnje Skupštine, izvršnog i nadzornog odbora zbog isteka četvorogodišnjeg mandata.
Posle sprovedenih izbora po mesnim organizacijama, na ovoj sednici su verifikovani mandati novoizabranih članova Skupštine, što je zapisnički konstatovano. Izveštaj o sprovedenim izborima u mesnim organizacijama podneo je Dragomir Miletić. Skupština je na sednici izabrala Miodraga Stevanovića za predsjednika opštinske organizacije penzionera. Imaće tu dosta ovako posla, ima dobrih stvari koje su rađeni do sad, a ima i stvari koje ćemo uvesti nove. Pre svega sam mislio na zdravstvenu zaštitu penzionera jer je ovde ukinut dolazak ovih, da kažem, stručnjaka za uho, grlo, nos, očelni i tako dalje lekara. Pa da pokušamo to ponovo u Trsteniku da uvedemo za naše drugo, malo fali i druženje to penzionera i tu ćemo nešto da uradimo. A što se tiče onog ostalog, nabavke drva, nabavka suhomesnatog i tako dalje, to za sad dobro funkcioniše. Vidimo da je klub renoviran, u njega je dosta uloženo. Pa jeste, renoviran je i mogu da vam kažem, svaku dana je otvoren, penzioneri dolaze, tu malo šah, malo karte, malo nešto se čuje novo i tako. I ima puno aktivnih. Koliko ima članova ova opštinska organizacija? Opštinska organizacija trenutno ima 2850 članova. Da li ćete raditi na omasovljenju? Mogu da vam kažem da u zadnje vreme sve više se prijavljuju, uključuju u rad i tako dalje i normalno ćemo raditi na omasovljenju, tako da ne. Na sednici je imenovan Milenko Vučković za potpredsednika, a izabrani su i članovi izvršnog i nadzornog odbora. Sednici su kao gosti prisustvovali i Milorad Marić, član izvršnog odbora Saveza penzionera Srbije i predsjednik okružnog odbora Udruženja penzionera Moravičkog okruga, zatim Milomir Vujić, predsjednik odbora za Rasinski okrug, Timotije Nikolić iz Raškog okruga, kao i Đura Perić, predsjednik Saveza penzionera Srbije. Trenutno imamo negde oko 650-670 hiljada učlanjenih penzionera koji plaćaju članarinu. Bilo je nešto ranije i nešto veći broj, ali tu se sada bore ta naša udruženja da se okupi nešto malo veći broj. Moćna snaga, reklo bi se, prema broju. Da. Imate li problema u funkcionisanju? Pa ima dosta problema. Dva su ovako koja dominiraju. Jedan je te finansijske prirode, jer ta udruženja žive uglavnom od te svoje članarine ili nešto malo što tu zarade kroz te razne aktivnosti svoje, kao što su ta razna snabdevanja, pa onda ti izleti i tako dalje, neke takve aktivnosti koje su imali. A s druge strane je problem i kod jednog broja to njihovo, taj poslovni prostor, smeštaj. Na sednici je analiziran dosadašnji rad i visoko ocenjen rad i aktivnosti Udruženja penzionera u Trsteniku. Evo i nešto vedrijih tema. Centar za kulturu Narodnog univerziteta Trstenik i tokom leta organizuje brojna dešavanja iz oblasti kulture. O tome koje događaje možemo da očekujemo do kraja meseca u našem gradu razgovarali smo u emisiji Jutarnji program sa Dušanom Jovićem, rukovodiocem Centra za kulturu. Znači, subota sa početkom u 20.30 na platovu u centru Trstenika ispred Banke Inteze. Ponovo ćemo imati tu čast da ugostimo naše drage prijatelje, bend Barkadilo. Mnogi sugrađani se sećaju i prošle godine kada su nam oni bili gosti takođe u okviru svoje letnje turneje, pa evo prilike da ih ponovo vidimo. Znači, to je vrlo jedan neobičan bend, najbolji ulični bend u Srbiji. Oni kroz kombinuju francusku šansonu, francuski kabare, jednu neobuzdanu punk energiju, opušteni kafanski stil sviranja, elemente romske muzike, kabarea i polako uvlače priču, znači publiku u priču o kapetanu, njegovoj dragoj, moreplovcima, pločnicima, tako da mislim da ćemo svi naravno uživati u njihovoj svirci. A kad počinje ovo dešavanje? Znači to je u 20.30, pola 9, znači u subotu. Jeste. I oni su malo specifičan band, prosto vole te žive nastupe sa publikom, pa tako u njihovoj svirci može da se čuje namerno osviran disharmonični ton, poneka francuska recitacija i publika prosto čeka šta će sve to da se desi do kraja pojedinih pesama.
E, posle ovog dešavanja i sledeće nedelje imamo još jedan događaj. Jeste, to je otvaranje izložbe. Znači, to su likovna kolonija koja se organizuje znači, svake godine u okviru Kupinijade u Rujšniku. Tako da evo i naši sugrađani će imati priliku i da pogledaju šta su to naši umetnici oslikali za vreme Kupinijade u Rujšniku u zadnjih 5-6 godina. Znači, to je 31. jul, početak je 20 sati, likovni salon Narodnog univerziteta Trstenik. Večeras je u Trsteniku otvorena jedna veoma interesantna izložba istorijske tematike. Važnu etapu na evropskom putu Srbije predstavljaju i srpsko-turski ratovi, nakon kojih je Srbija stekla nezavisnost. Zapaženu ulogu u tim događajima imali su ljudi sa prostora Jagodinskog i Kruševačkog okruga, uključujući i srezove Levač i Trstenik. Večeras u 19 sati u prostoru muzejske zbirke u Trsteniku otvorena je izložba na ovu temu, a pod nazivom Jagodina i Levač u srpsko-turskim ratovima od 1876. do 1878. godine autora Ninoslava Stanojlovića i Duška Grbovića. Nakon prekida u radu i takmičenju, fudbalski klub Morava iz Medveđe odnedavno je ponovo započeo sa radom, a od jeseni se uključuje u redovno takmičenje opštinske fudbalske lige Trstenik. Sportski savez Trstenik je ovom klubu donirao dve nove fudbalske mreže koje će klubu u mnogome pomoći u svakodnevnim aktivnostima. Davne 1937. godine u Medveđi je osnovan fudbalski klub Morava, koji je tokom bogate istorije beležio puno uspona i padova. Posle skoro 5 godina pauze, mnogi entuzijasti iz ovog sela obnovili su klub sa željom da se vrati na ne tako davne staze uspeha. U cilju stvaranja dobrih uslova za rad, Sportski savez Trstenik je u nastavku svojih aktivnosti donirao dve nove fudbalske mreže za golove. U ime Sportskog saveza, sekretar Ranko Obradović je nove mreže predao Ivici Risimiću, potpredsedniku fudbalskog kluba Morava. Htio bih da se zahvalim ljudima iz Sportskog saveza opštine Trstenik koji su nam izašli u susret i evo sa ovom pomoći pomogli nam, tako kažem, u novoformiranom klubu, jer klub nije radio jedno izvesno vreme. Znate sami kako je kad sve to počinje. Moramo da obezbedimo sredstva, da vam ne pričam kakva je situacija i zbog ovih poplava i zbog svega kod nas. Tako da bitno je da je interesovanje dece i ovih mladih ljudi koji su ovde, koji jedva čekaju evo, da se bave prvo sportom, posle toga fudbalom naravno. Svaka pomoć nam je dobrodošla. Međutim, i kad nam treba pomoć oko košenja, oko održavanja, svi dođu, pomognu nam. Ne samo mladi, već i oni stariji koji su u ovom sportu već duže i od mene. U narednom periodu klub ima ozbiljne planove da kroz takmičenje u opštinskoj ligi ostvari dobar rezultat i iznedri kvalitetne fudbalere koji bi vratili nekadašnji renome ovog kluba. Planovi su nam, da kažem, dosta veliki, ali eto, imamo većina mladi igrači. Svi su skoro mladi igrači u klubu. Imamo par njih koji su bili u prošlim nekim godinama. Tako da prvenstveno imamo u planu da oformimo sve to da funkcioniše na neki pristojan način, da sredimo svlačionice, da dovedemo, evo, kao stadion nije u lošem stanju toliko, ali dosta i vremena i truda smo uložili do sada, naravno i u narednom periodu trudit ćemo se da to i održavamo i da poboljšamo uslove za njihovo treniranje. Što je najvažnije, pomoć meštana Medveđe je prisutna na svakom koraku i njihova želja da se sport u jednom od najvećih sela naše opštine ponovo vrati na značajno mesto u sportskom životu Trsteničke opštine. Mladost dečaka, iskustvo meštana svakako je važan preduslov za ostvarenje ciljeva koje u narednom periodu svi sa velikim nestrpljenjem očekuju. Sutra sunčano i toplo najavljuju meteorolozi, a detaljniji vremenski izveštaj o tome kako će vreme biti sutra i narednih dana saznaćemo od Vesne Rakovac. Sutrašnji dan nam donosi više sunčanih intervala. Jutarnje temperature kreteće se od 14 do 19 stepeni, a maksimalne dnevne od 26 do 32 stepena. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. U subotu takođe sunčano sa temperaturama preko 35 stepeni, dok nas u nedelju očekuje na oblačenje praćeno pljuskovima i kišom.
Evo i ostalih vesti. Komisija za raspodelu goriva obaveštava poljoprivredne proizvođače da će se raspodela dizel goriva utrošenog za presijavanje preuzetog kukuruza vršiti do 28. jula na benzinskoj stanici NIS Petrol na magistrali i to u vremenu od 8 do 15 sati. Sutra će u vremenu od 8.30 do 15 časova bez električne energije biti potrošači iz Gornje Crnišave koji se napajaju sa trafostanice broj 2. Takmičenje orača traktorista koje se odvija u okviru manifestacije Prva brazda održat će se 26. jula u Novom Selu od 10 do 16 časova. Za sve prisutne bit će organizovana nagradna igra. A mesna organizacija penzionera Trstenik 2 u nedjelju 27. juna organizuje izlet do manastira Studenica preko Kopaonika i Jošaničke banje. Polazak je u 6 sati, a povratak u večernjim satima. Cena prevoza iznosi 1100 dinara, a uplate se primaju do 25. jula. Bliže informacije mogu se dobiti na broj telefona 065-27-12850. Aktiv žena penzionerki Trstenik organizuje tradicionalno druženje u ponedeljak 28. jula u restoranu Klub sa početkom u 18 sati. One pozivaju sve penzionerke da im se pridruže. Večeras u 19 časova 11 dece iz Grabovca je u organizaciji Crvenog krsta Srbije i Crvenog krsta Trstenik otputovalo na desetodnevno besplatno letovanje u odmaralište Crvenog krsta Srbije u Baošiće. I za kraj ovog dnevnika da pogledamo još jednom najvažnije vesti. Olujno nevreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom zadesilo nekoliko sela Trsteničke opštine. Povodom jakog nevremena i velikih šteta usled kiše po hitnom postupku zasedao štab za vanredne situacije. Sela Okruglica i Lević pretrpela najveće štete. Bujične vode odnele puteve, poplavila domaćinstva, uzrokovala klizišta i odrone. Održana izborna skupština Udruženja penzionera Trstenik. U muzejskoj zbirci otvorena izložba pod nazivom Jagodina i Levač u srpsko-turskim ratovima. Fudbalski klub Medveđa ponovo počeo sa radom, od jeseni u redovnoj opštinskoj ligi. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo sa temperaturom do 32 stepena. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovom izdanju Dnevnika Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatno večer.